Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Premijer Aleksandar Vučić prisustvovao je danas početku radova na izgradnji autoputa na koridoru 11 od Surčina do Obrenovca i poručio da je danas veliki i važan dan za Srbiju i da je zahvalan prijateljima iz Kine sa kojima je posle dugih i nelakih pregovora potpisan ugovor za tu deonicu autoputa. Navodeći da je reč o 208 miliona evra, Vučić je rekao da je Srbija mogla da potpiše ugovor tek kada je finansijskom disciplinom i odgovornošću zaustavljen rast javnog duga. U još jednoj opsežnoj policijskoj akciji usmerenoj na sprečavanje i suzbijanje finansijskog kriminala i korupcije uhapšene su 53 osobe i podnete krivične prijave u redovnom postupku protiv još 25 ljudi osumnjičenih za više različitih krivičnih dela, posebno vezanih za zloupotrebe u državnim organima. To je saopštio ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović, istakavši da se procenjuje da su ova lica od 2005. godine do danas budžetima Republike Srbije, autonomne pokrajine Vojvodina, lokalnih samouprava i drugim privrednim subjektima naneli štetu višu od 10 miliona evra. Pripadnici sektora unutrašnje kontrole po nalogu trećeg osnovnog javnog tužilaštva u Beogradu uhapsili su 13 policijskih službenika policijske uprave za grad Beograd, policijske stanice Zemun i policijskog odeljenja Batajnica zbog postojanja osnova sumnje da su počinili krivična dela zloupotreba službenog položaja u vezi sa registracijom vozila. Postoje osnovi sumnje da su osumnjičeni tokom aprila, maja i juna 2015. i 2016. godine primili nepotpune zahteve za registraciju vozila i registrovali ih, a da prilikom registracije nisu priloženi dokazi o uplaćenim taksama ili naknadama ili su priloženi dokazi o uplaćenim taksama i naknadama u manjem iznosu od propisanih, kao i zahteve kod kojih su takse i naknade kasnije uplaćene, odnosno posle rešavanja zahteva za registraciju vozila. Na taj način, uhapšeni policijski službenici, kako se sumnja, sa umišljajem vlasnicima vozila pribavili su protivpravnu imovinsku korist od oko 7 miliona dinara na štetu budžeta Republike Srbije. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici uhapsili su tri osobe osumnjičene da su zloupotrebom položaja odgovornog lica i falsifikovanjem isprava oštetili pravna lica za koja su radili za blizu 60 miliona dinara. Zbog postojanja osnova sumnje da su počinili krivična dela zloupotreba položaja odgovornog lica i falsifikovanje službene isprave, uhapšeni su zastupnik privrednih društava Regent Electric DOO sa sedištem u Rumi i Alfo DOO sa sedištem u Inđiji. ZM, odgovorno lice preduzeća Alfo DOO sa sedištem u Inđiji, OĐ i MM. Postoje osnovi sumnje da su ZM, OĐ i MM izvršili nabavku veće količine mineralnog baznog ulja koje je bilo predviđeno za preradu, koje su nakon toga prodali na crnom tržištu i na taj način sebi pribavili korist u iznosu od oko 60 miliona dinara. Protiv četiri osobe podneta je krivična prijava u redovnom postupku. Od početka 2017. godine inspektori terenske kontrole Poreske uprave Republike Srbije regionalnog odeljenja u Novom Sadu na teritoriji Inđije zatvorili su 8 objekata, Nove Pazove 2 objekta i Stare Pazove 3 objekta. U svim slučajevima utvrđena je nepravilnost neizdavanja fiskalnih računa, a bilo je i primjera angažovanja neprijavljenih radnika. U ovim slučajevima izrečene su mere privremenog zatvaranja objekata i pokrenuti su prekršajni postupci protiv odgovornih lica. Zatvoreni objekti su iz trgovinske uslužne i ugostiteljske delatnosti. I u narednom periodu Poreska uprava će nastaviti kontinuirane kontrole poslovanja poreskih obveznika u svim delatnostima na teritoriji cele Srbije. Navedeno je u odgovoru na naša pitanja Biroa za informisanje Poreske uprave Republike Srbije. Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, primio je danas odbojkašice jedinstva i još jednom im čestitao na velikom uspehu u osvojenom kupu Srbije. Predsjednik Radinović je istakao da je ovo najveći uspeh jednog sportskog kolektiva sa teritorije naše opštine i poželeo odbojkašicama da nas uskoro obraduju i titulom prvaka Srbije kako bi ovu sezonu zaokružile sa tri trofeja jer su pre kupa osvojile i super kup. Bila je to i prilika da predsjednik Radinović uruči poklone igračicama, stručnom štabu i članovima rukovodstva. U ime kluba predsjedniku je na prijemu zahvalio predsjednik Bogdan Mamuzić koji je rekao da su retke lokalne samouprave kao što je opština Stara Pazova da toliko podržavaju sport i to ne samo odbojku, a da rezultati zbog toga ne mogu da izostanu. I još jednom zahvalio predsjedniku Radinoviću za sve što on lično čini za sport u opštini Stara Pazova.
Humanitarnu akciju za petogodišnjeg Stojana Radeku sutra organizuju biciklisti Golubinaca zajedno sa golubinačkim golubicama od 9 do 13 časova na trgu doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi. Pored druženja, posetioce očekuju i krofne. Cena nije određena, već će dati koliko ko može. Sav prihod namenjen je lečenju bolesnog dečaka. Novoformirani centar za istraživanje i promociju kulturnog nasljeđa Heritag u Staroj Pazovi u saradnji sa Staropazovačkom narodnom bibliotekom Dositej Obradović organizuje sutra tematsko veče pod nazivom Uloga zajednice u očuvanju kulturnog nasljeđa od nasljeđa do baštine u prostorijama Narodne biblioteke sa početkom u 18 časova. Gost predavanja je profesor dr. Milan Popadić sa Filozofskog fakulteta u Beogradu, a ovim predavanjem simbolično će početi realizacija projekta Virtualni muzej opštine Stara Pazova, čija je autorka Gordana Milanović, istoričarka umetnosti i menadžer u kulturi. Učešće na tematskoj večeri uzeće i koordinatorka projekta, istoričarka umetnosti Dužanka Gojić i Milivoj Kovačević, istraživač istorije Stare Pazove. Novi film Milana Karadžića, Biser Bojane, koji je svečanu premijeru u Beogradu imao 15. februara, ovih dana je stigao u pazovačke bioskope. Nakon večerašnje projekcije, ova romantična komedija sa krimi elementima u kojoj glavne uloge tumače Slaven Došlo, Vanja Nenadić i Milutin Mima Karadžić biće u Staroj Pazovi prikazana i sutra, a polovinom meseca stiže i najnovije ostvarenje Emira Kusturice sa italijanskom filmskom divom Monikom Bellucci na Mlečnom putu. Sutra će vreme biti oblačno sa sunčanim intervalima bez padavina. Minimalna temperatura 1, a najviša dnevna 14 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno veče.